Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite nove talase televizije Jedinstvo. Moje ime je Sanja Radovanović. Na samom početku da pogledamo koje su to vesti obeležile dan za nama. Radončićeva i McMahon iz OEBS-a razgovarali o napređenju saradnje. U Sjenici uskoro počinje izgradnja nove pijace. U Poliklinici Grlica obavljena operacija uklanjanja katarakte, prva u Sandžaku. Atletičar Amel Đakovac izborio normu za ejof. Vreme sutra sunčano i toplo, bez padavina. Žvaki Klas, distributer Sidik 573, telefon 066 622 3355. Predsednica Skupštine grada Novog Pazara, Ifeta Radončić, održala je sastanak sa šefom kancelarije OEBS-a u Novom Pazaru, Filipom McMahonom. Oni su razgovarali o unapređenju, saradnji i transparentnosti rada organa uprave grada. Na sastanku je bilo reči o podršci OEBS-a skupštinskim radnim telima, kao što su Savet za bezbjednost grada i Savet za rodnu ravnopravnost. Šef kancelarije OEBS u Novom Pazaru, Filip McMahon, i predsednica Skupštine grada Novog Pazara, Ifeta Radončić, razgovarali su o sve aktivnijem partnerstvu misije i skupštinskih tela. Prema njihovim rečima, nastanak saradnje misije OSC-a i gradske uprave ogleda se prvenstveno u transparentnosti rada svih organa uprave, kao i dostupnosti usluga i informacija koje grad pruža u okviru svojih nadležnosti. Poznato je da bez strategija nema teoretske šanse da mi možemo da apliciramo za bilo kakva sredstva kod posebno inostranih, a i domaćih investitora, tako da je pomoć u pripremi strategija nama veoma značajna. Pored toga, dali su doprinos i radu Saveta za rodnu ravnopravnost, tako da će i iz te aktivnosti proizaći neki konkretni projekti i oni će se potruditi da za pojedine obezbede sredstva. Bilo je reči o Savetu za ekologiju i intenzivniju aktivnost na ovom planu kroz primjenu strategije održivog razvoja. Organizacija za evropsku bezbednost u Srbiji kroz mnoge projekte, kako je istaknuto, pruža podršku mladima Novog Pazara, a jedna od značajnijih tema sastanka je i uvođenje elektronske skupštine, što bi prema rečima predsedavajuće parlamentom Ifete Radončić znatno smanjilo materijalne troškove lokalnog parlamenta. U Sjenici uskoro počinje izgradnja nove pijace koja će biti urađena po evropskim standardima. U intervju za televiziju Jedinstvo predsednik ove opštine Hazbo Mujović kazao je da je u poslednjih nekoliko godina realizovano više kapitalnih projekata, a posebno je istakao zamenu azbestnih cevi i rekonstrukciju vodovodne mreže. Vrednost projekta izgradnje pijace iznosi 420.000 eura, a jednim delom učestvuje i opština Sjenica. Opština Sjenica dobila je sertifikat od delegacije Evropske unije za izgradnju nove pijace, a radovi će uskoro početi, rekao je za televiziju Jedinstvo predsednik ove opštine Hazbo Mujović. U ovom projektu učestvuju Ministarstvo financija, EU Progres i opština Sjenica. Ukupna vrednost projekta iznosi 420.000 eura, od čega opština Sjenica učestvuje sa 120.000, a ostali deo finansira EU Progres. Moram da kažem da je to projekat koji je dobio najviše novca od 36 opština. Uglavnom su projekti od oko 100 do 200.000 eura. Opština Sjenica je, zahvaljujući sa svojom kvalitetnom aplikacijom, uspela da dobije najveću količinu novca iz sredstava Evropske unije. I taj projekat je prošao, sad krećemo u fazu realizacije, raspisivanje tendera i početak izgradnje. Realizacija projekta će trajati 18 meseci, tako da očekujem da sljedeće godine 2018. pijaca bude mogla se koristiti za sve stanovnike opštine Sjenice. Moram da kažem da je to jedan od velikih kapitalnih projekata opštine Sjenica, zbog toga što će apsolutnu korist imati svi stanovnici opštine Sjenica. Prevashodno
mesto gde će se prodavati sjenički sir na jedan način, kakav u sanitarnim uslovima. Ova pijaca biće izgrađena po svim evropskim standardima. Deo pijace gde će se prodavati mlečni i mesnati proizvodi biće natkriven, a postojeće i prostorije za ostavu, kao i za preslačenje prodavaca. U okviru nove pijace biće instalirane i specijalne hladnjače za skladištenje robe, a u jednom delu objekta biće prodavnice koje će raditi 24 sata dnevno. Ceo intervju sa predsjednikom opštine Sjenica Hazbom Mujevićem pogledajte odmah nakon novih talasa. Bošnjačko nacionalno veće predstavilo je svoje redovne aktivnosti u Priboju. Ovom predstavljanju koje je održano u subotu prisustvovao je veliki broj zvanica iz javnog i kulturnog života ove sandžačke opštine. Prisutni su izrazili interesovanje za jačanjem saradnje sa lokalnom zajednicom i lokalnom samoupravom. Nakon skupa za sve prisutne upriličen je iftar. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru u sredu počinje prijavljivanje kandidata za upis u prvu godinu osnovnih i integrisanih akademskih studija. Dokumenta se predaju do petka 23. juna. Ove godine indeks Državnog univerziteta dobit će 755 studenata koji se finansiraju iz budžeta i 305 samofinansirajućih. U odnosu na prošlu godinu povećan je broj budžetskih mesta u oblasti informacionih tehnologija, a uvedena su i dva nova studijska programa, poslovna informatika i softversko inženjerstvo. Prema kvoti koju je odobrila Vlada Republike Srbije i objavljenom konkursu, na departmanu za pravne nauke ima 80, a na departmanu za ekonomske nauke, gde se izučavaju ekonomija i poslovna informatika, biće 120 mesta. Departman za filozofske nauke, u čijem sastavu su studijski programi psihologije i vaspitač u predškolskim ustanovama, imaće 70, a departman za filološke nauke 65 brucoša. Na matematičkim naukama planiran je upis 236 studenata, na tehničkim 274, a hemijsko-tehnološkim 50. Ove godine Departman za biomedicinske nauke imaće ukupno 100 novih studenata. Na likovnoj umetnosti, kao i ranijih godina, bit će upisano 5 brucoša. Na Departmanu za biotehničke nauke, koji će prema odluci Senata Državnog univerziteta biti dislociran u Sjenici, na studijskim programima agronomija i prehrambena tehnologija ima ukupno 60 slobodnih mesta. Kandidati koji konkurišu za upis uz prijavu predaju fotokopije svedočanstva sva 4 razreda završene srednje škole i fotokopiju diplome o završenom, odnosno maturskom ispitu, dok originalna dokumenta podnose na uvid. Također, prilikom prijavljivanja prilaže se i dokaz o uplati naknade za polaganje prijamnog ispita u visini od 4.000 dinara. Iz budžeta će se finansirati više od 70% studenata prve godine, a Državni univerzitet u Novom Pazaru 6 godina unazad nije povećavao školarine. Studenti koji budu imali status samofinansirajućih školarinu će plaćati između 50.000 i 60.000 dinara, zavisno od toga koji studijski program odaberu. Prijemne ispite budući brucoši polagaće 30. juna i 1. jula, dok će 5. jula biti objavljena konačna rang lista. Upis će biti završen od 10. do 14. jula. Prvi put u regionu Sandžaka uspešno je obavljena operacija katarakte i to u Novopazarskoj poliklinici Grlica. Operacija je urađena pre 10 dana, koju je predvodio tim eminentnih lekara sa Vojno-medicinske akademije iz Beograda. Ova važna oftalmološka intervencija na kojoj je radio tim eminentnih lekara sa Vojno-medicinske akademije iz Beograda izvršena je pre 10 dana u Novopazarskoj poliklinici Grlica. Kako je istakla PR menadžer poliklinike Grlica Amina Ličina, oni su prezadovoljni postignutim rezultatima i zahvalila se sugrađanima Novog Pazara koji su imali poverenja u njihov tim.
Pacijenti su zadovoljni, znači, tom operacijom, uspešno je obavljeno, pacijenti se osjećaju odlično. To veoma znači, s obzirom znači, da se prvi put obavlja ovde, i to baš u Novom Pazaru, u Poliklinici Grlica, znači našim pacijentima smo omogućili da to obave ovde, da ne moraju više da putuju do Beograda ili bilo kojeg drugog grada. Druga stvar, znači skratili smo taj period čekanja, znači na tu ultrazvučnu operaciju. Nakon odrađenog kontrolnog pregleda ustanovljeno je da se pacijenti dobro oporavljaju i što je najvažnije da su operacije uspešno obavljene. Pa u nedelju sam operisana. Super, je prošla operacija, sve je teklo u redu. Ja već 16 godina punija imam upalu jaku. Išla sam i u Beogradu, idem i u Stambulu zadnje 4 godine. Zbog svega što bi išla, na primjer, u Beograd, ili treba imati poverenje i u svoje mesto i u svome gradu. Uspela operacija sa desetkom, doktori su jako ljubazni, sve sutradan sam normalno gledao, progledao stvari i sve je uspešno. Imao sam godinu dana problem i ništa nisam vidio na oko, posle sad vidim 60% sad, peti dan, 60%, još su veća gledanost i to toliko. Stručni tim oftalmologa Poliklinike Grlica će nastaviti sa ovom intervencijom sve u cilju poboljšanja zdravlja naših pacijenata. Kupci kada završe iscrpljujuću potragu za stanom mogu da se osiguraju da im ga niko neće uzeti ispred nosa ako daju kaparu prodavcu. Ovo je jedan od savjeta agenata za prodaju nekretnina onima koji nemaju odmah da plate ceo iznos. Pri tome stručnjaci ih upozoravaju da kada daju te pare obavezno potpišu predugovor kod notara kako ne bi ostali i bez keša i doma. Posle pronalaska odgovarajućeg stana ulazi se u fazu kupovine. Mnogima ovo bude jedan od najvećih investicija u životu za koju nemaju dovoljno veliki budžet, pa moraju da pozajme pare od banke. Dok se ne odobri kredit, na iglama su obe zainteresovane strane. Kako bi bili sigurniji da će uspešno završiti saradnju, mušterija trgovcu daje kaparu. Ona iznosi 10% od celokupne dogovorene cene za stan i ta suma se obavezno navodi u predugovoru. Kada se posle potpisivanja ugovora isplaćuje nepokretno dobro, uračunava se. Tokom primopredaje kapare ne bi trebalo igrati na kartu poverenja, odnosno da jedni drugima veruju na reč. Uvereni su agenti nekretnina. Potrebno je prilikom predaje kapare da obe strane potpišu predugovor i overe ga kod notara, a ne kod advokata, naglašavaju iz Agencije za nekretnine. Kada to urade kod javnog beležnika, zaštićeni su kupci jer su sigurni da stan koji su kaparisali neće biti drugome prodat, poklonjen ili otuđen. Ukoliko potpišu ovaj dokument kod advokata, prodavac može odmah sutradan da ode i ponudi ga nekom drugom. U slučaju da kupac odustane, prodavac može da zadrži kaparu, kažu iz agencije, samo ukoliko je to uradio iz opravdanog razloga, na primjer jer mu banka nije odobrila kredit ili je imao neki ozbiljniji privatni problem, može da dobije deo kapare natrag. Kada se gazda stana povuče, kupac može da povrati pare sporazumno ili tužbom. Atletičar Novog Pazara, Amel Đakov. Pobedom u trci na 3000 metara na prvenstvu Srbije za juniore i juniorke u Kruševcu, a vremenom od 8.54.53 postavio je lični rekord i ispunio normu za ovogodišnji omladinski festival mladih Evrope. Da je u izvrsnoj formi, pionir iz Novog Pazara Amel Đakovac pokazao je prvog dana šampionata. Bio je četvrti ličnim rekordom od 4 minuta 11 sekundi i 28 stotih. A onda juče njegov veliki bljesak. Jednostavno je oduzeo konkurenciju. Na duplo dužoj deonici istrčao je fantastično, 8 minuta 54 sekunde 53 stota, još jedno najbolje njegovo ostvarenje i ispunjena norma za ovogodišnji omladinski festival mladih Evrope, koji će od 22.
do 30. jula biti održan u mađarskom Đeru. Ništa manje uspješna ni Amra Terzić, prvog dana osvojila je srebro na 1500 metara, a bila je druga i na dvostruko dužoj deonici. Inače, Amra je još uvijek pionirka, a ranije ove sezone ispunila je dve norme za EOF i to na 1500 i 3000 metara. Na takmičenju u Kruševcu nastupio je i Sjeničanin Edin Glogić, kojem je pripalo četvrto mjesto hicem od 15 metara i 54 centimetra. SFRJ u malom. Najkraće ovako bi se mogla opisati regionalna liga u boksu, koja je startovala ove godine i pobrala je simpatije ljubitelja plemenite veštine, a u medijskom pulu našla se i naša televizija. Generalni sekretar lige je Mujo Bajrović, rođeni Tutinac, osvajač medalja na evropskim prvenstvima. Ne čudi onda što je izrazio želju da se liga promoviše i u Novom Pazaru. Regionalna bokserska liga je takmičenje klubova s područja Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije i Srbije, koje u prvoj sezoni startovalo u martu. Završava se krajem ove godine. Regionalna liga osnovana je odlukom klubova osnivača na sastanku 11. novembra 2016. u Skoplju. Klubovi osnivači su bili Loznica, Slavija iz Banja Luke, Radnik iz Bijeljine, Spartak iz Subotice, Lazarevac, Pink Panther iz Štipa i Sesvete iz Hrvatske. Važno je napomenuti da su države članice regionalne lige u ne tako davnoj prošlosti dale boksere koji su se okitili olimpijskim, svjetskim i evropskim medaljama, kao što su Mate Parlov, Tadija Kačar, Slobodan Kačar, Marijan Beneš, Miodrag Perunović, Ante Josipović, Ace Rusevski, Recep Recepovski, Aziz Salihu, Željko Mavrović, Mario Šivolija, Zvonimir Vujin. Samo osnivanje lige došlo iz potrebe podizanja kvaliteta boksa na području regije, odnosno željom da se plemenitoj vještini vrati stari sjaj koji je krasio pre 25, odnosno 30 godina. Kroz ligaško regionalno takmičenje doći će, smatra se, do podizanja kvaliteta boksa u klubovima, a samim tim i do podizanja kvaliteta nacionalnih timova na velikim takmičenjima, kao što su svjetska i evropska prvenstva, odnosno olimpijske igre. To će sigurno vratiti boks na stare staze i stvoriti borce svjetskog kalibra. Sistem takmičenja je ligaški, pa svi klubovi imaju priliku da promovišu svoj grad, regiju i državu. Nedavno je potvrđeno da će od naredne sezone liga biti brojnija i za ekipu iz Crne Gore. Zainteresovana su još 2-3 kluba. Biće i jedan iz Slovenije, kako je za našu televiziju rekao generalni sekretar lige Mujo Bajrović. Želje je, kaže Bajrović, da se ovo takmičenje promoviše i u Novom Pazaru, koji je poodavno poznat kao grad boksa. Napomenimo na kraju da je Mujo Bajrović osvajač dve bronze na evropskim šampionatima, i to u Atini 1989. i u Göteborgu 1991. godine. Na prvenstvu Bosne i Hercegovine u gimnastici, koja je održana u Sarajevu, novopazarski takmičari ostvarili su zapažene rezultate. Novopazarce je na ovom takmičenju predstavljalo 9 takmičara koje je predvodio trener Rajit Mekić. Rezultati vredni pažnje koje su gimnastičari iz Novog Pazara ostvarili na prvenstvu u Sarajevu pokazuju da za budućnost ovog sporta u našem gradu ne treba brinuti. Vredan i marljiv rad dao je rezultate, a trener Rajit Mekić kaže da očekuje da oni u narednom periodu budu još bolji. Dve takmičarke, Sara Mavrić i Hena Šabotić, učestvovali su u programu 1 i Hena Šabotić je osvojila zlatnu medalju u tom programu, a Sara Mavrić je bila 16. u tom programu, gde je broj učesnica bilo oko 37-8 devojčica je učestvovalo u tom programu. A dečaci, oni su predstavljali na preskoku, na parteru i na vratilu, su imali svoje vežbe da odrade. Rejhan Murić, on je učestvovao u kategoriji dečaka do 9 godina i osvojio zlatnu medalju. Din Crnovršin je bio u kategoriji dečaka starijih od 9 godina, osvojio zlatnu medalju i njegov brat Ali Crnovršin je osvojio srebrnu medalju u toj istoj kategoriji. Mekić je zahvalio roditeljima dece i svojim takmičarima, a posebnu zahvalnost uputio je Bošnjačkom nacionalnom vijeću i firmi Hari Trade, koji su im omogućili da odu na ovo takmičenje. Nakon nekoliko svežih dana izgleda da dolazi period lepšeg vremena, sudeći prema najavama meteorologa. Za sutra se predviđaju sunčano i toplo vreme uz porast dnevne temperature.
U Novom Pazaru biće pretežno sunčano i toplo vreme, kako meteorolozi najavljuju, neće biti padavina u našem kraju. Vetar će biti umerenog intenziteta, dok će vlažnost vazduha iznositi 52%. Najniža jutarnja temperatura biće 11, a najviša dnevna 26 stepeni. U Sjenici i Tutinu, kao i u ostalim krajevima Srbije, očekuje nas slično vreme, saopštuje Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Još jednom da pogledamo koje su to vesti obeležile dan sa nama. Radončićeva i McMahon iz OEPS-a razgovarali o napređenju saradnje. U Sjenici uskoro počinje izgradnja nove pijace. U Poliklinici Grlica obavljena operacija uklanjanja katarakte, prva u Sandžaku. Atletičar Amel Đakovac izborio normu za ejof. Vreme sutra sunčano i toplo, bez padavina. Žvaki klas, distributer Sidik 573, telefon 066-622-3355. Poštovani gledaoci, pratili ste Nove talase televizije Jedinstvo. Ostanite uz naš program. Hvala vam za pažnju i prijatno!